Pozdrav pratiocima portala dešavanja u Bijeljini. Danas je sa nama Ratomir Draganić, vršilac dužnosti direktora AD Grad. Iskoristit ćemo današnju priliku da najavimo predstojeći sajam Interagro, međunarodni sajam poljoprivrede, lova, ribolova i ekologije. Gospodine Draganiću, dobar dan. Dobar dan vama, dobar dan vašim pratiocima i velika zahvalnost vašem portalu što pratite ovaj sajam Interagro 2022. godine i vi ste na neki način i medijski pokrovitelj ovog sajma. Hvala vam. Evo da započnemo. Sutra je zvanično otvaranje sajma Interagro. Recite nam nešto više o samom događaju. Pa dobro ste rekli, sutra je u 11 časova i zvanično otvaranje sajma 20. jubilarnog sajma poljoprivrede, šumarstva, lova i ribolova i ekologije. Rekao sam da je sutra u 11 sati otvaranje, veliki broj zvančnika će biti sutra na otvaranje. Evo, čast nam i zadovoljstvo da je predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović potvrdila svoj dolazak i ona će i zvančno sutra otvoriti taj sajam. Mnogo organizacija, institucija se uključilo kada je u pitanju sama organizacija sajma. Krenuli smo prije neki 3-4 mjeseca kada je u pitanju priprema ovog sajma, neke ozbiljne aktivnosti su krenule negdje od polovine prošlog mjeseca i vjerujte da smo do sada uspjeli da organizujemo sve ono što je i planirano kada je u pitanju sajam Interagro Ljubljani 2022. Rekao sam da će predsjednica Željka Cvijanović biti na otvaranju, veliku zahvalnost dugujemo njoj, naravno Vladi Republike Srpske, ove godine ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede, šumarstva i ministar gospodin Pašalić izašao u susret kada je u pitanju sama organizacija sajma i pomogao je određenu svotu novca koja je uspjela da pomogne ovoj firmi u samoj organizaciji tog sajma. Veliku zahvalnost dugujemo i ministru spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u savjetu ministara Bosne i Hercegovine gospodinu Staši Košarcu koji je također pomogao i svojih sredstava kada su u pitanju posticaj za sajmove u samoj Bosni i Hercegovini i u svijetu izlagača i organizatora sajma iz Bosne i Hercegovine. Zatim veliku zahvalnost dugujemo gospodinu Zoranu Maletiću koji je predsjednik organizacionog odbora samog sajma i vjerujte da smo u prethodnom periodu imali mnogo sastanaka uz njegove privatne relacije i odnose sa izlagačima koji borave na području Bijeljine i na području cijele Republike Srpske, a koji su vezani za ovaj sajam koji mi organizujemo, se prijavilo puno više izlagača, naravno i uz trud svih nas iz firme AD Grad koji je glavni organizator ovoga sajma, se prijavilo puno više izlagača nego što je to bilo prethodnih godina. Evo reću samo za primjer da je 5 gradova i opština prošle godine bilo na sajmu, ove godine će biti 11 i to je veliki uspjeh kada je u pitanju sama organizacija sajma. Sve će proteći u najboljem redu, puno izlagača, ali evo to možemo i u nekom narednom pitanju vezano za broj izlagača i sve ostalo. Sajam će trajati 3 dana, šta je to što možemo ove godine očekivati da vidimo na sajmu? Pa vidite, sajam će, dobro ste rekli, stajati 3 dana, rekao sam da je sutra u 11 sati otvaranje, evo već sutra, u tog sutrašnjeg dana imamo dosta aktivnosti, recimo u 14 časova, dostavit ću ja vama da imate visacu, šta se dešava po pitanju sa ova 3 dana kada i sajam traje, recimo u 14 časova imamo predavanje dresurom pčela po većim prinosima u poljoprivredi. Predavač je profesor dr. Goran Mirjanić, Poljoprivredni fakultet Banja Luka. Pa onda u 15 časova imamo predavanje na temu preventive i liječenja pčela kroz ishranu. Predavač Kiko Stojanović, DO Kiko iz Bijeljine, naš ovaj domaći privrednik. Predavanje na temu 16 časova, precizna poljoprivreda i navigacija. Predavač Stanko Oparnica, menadžer DO Bijeljina, Sajanska hala 2. Svaki dan, to znači 21. i 22. imamo neke prezentacije, okrugle stolove na temu poljoprivrede, na temu ratarstva, na temu pčelarstva, na temu razvoja gradova i opština. Gradonačelnik, to jest načelnik opština Lopare, će imati jedan dan prezentaciju kada je u pitanju razvoj opštine vezano za inostranstvo. Vi znate odlično da je dosta stanovništva iz Lopara iselilo se vani, ali se i vraćaju i ulažu u Lopare, tako da će biti dosta aktivnosti kada je u pitanju sva 3 dana sajma. Spomenuli smo već da će biti veliki broj izlagača, koliko očekujete ove godine učesnika i kako je neko vaše viđenje samog događaja? Ove godine imamo
to je za pohvalu, 243 izlagača iz 10 evropskih zemalja. Što je jako interesantno i po prvi put, kada je u pitanju sajam Interagro, imamo i zemlju partner, to je Sjeverna Makedonija. Doće i ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede iz vlade Sjeverne Makedonije, gospodin Ljupče Nikolovski, koji će se sutra i na dan otvaranja obratiti svim prisutnim zvanicama, i to nam je velika čast, jer do sad svi ovih godina, od 2002. godine, kako se organizuje sajam, nismo imali zemlju partner. Veliku podršku je naravno dala, kada je u pitanju i sajam u prethodnim periodima, Interagro, ona vlada pokrajine Vojvodina. Međutim, kažem, nikad nismo imali zemlju partner. Oni su sa 15 izlagača ove godine dolaze, danas u toku dana će doći, sa 15 privrednih subjekata iz Sjeverne Makedonije, i moći će da prezentuju na našem sajmu sve ono što je bitno za njihovu zemlju. To je na neki način velika prilika iz nama iz Bijeljine, naravno iz vlade Republike Srpske i kompletne Republike Srpske, da se upoznamo s ljudima, da ostvarimo te neke kontakte u narednom periodu i da napravimo boljitak kada je u pitanju poljoprivreda, i govorim sve što je vezano za ovaj sajam na teritoriji Republike Srpske i grada Bijeljine. Ovaj sajam nije samo važan za Republiku Srpsku, prije svega dešava se u gradu Bijeljina i mnogo je važan za teritoriju grada Bijeljine. Veliki broj izlagača, rekao sam vam koliko je, smještajni kapaciteti su već rezervisani. Evo, imali smo problem kada je trebalo rezervisati i par soba za neke zvaničnike koje dolaze, koji su se naknadno javili da će doći, pa smo morali tražiti kapacitete i jedva smo, vjerujte, našli u tom periodu. Moja zamisao je nekad u narednom periodu, ako ja budem ovdje u upravi AD grada, ili ja predlažem nekom mom nasljedniku koji dođe ovdje zajedno sa ostalom upravom, da grad malo bude svečaniji kada je u pitanju ovaj sajam. Jer ja cijelo vrijeme govorim, a i svi moji saradnici ovdje, da Bijeljina treba da bude sajamski grad. Ovaj sajam koji mi organizujemo u Bijeljini, ja vam garantujem da je to jedan od najjačih sajmova u Bosni i Hercegovini, ne samo na teritoriji Republike Srpske. Ima sajam koji je u Mostaru se održava, on je impozantan, da kažem, veliki broj izlagača bude, ogromna je podrška i entiteta i vlada i čak i zemlje Hrvatske, ali kažem, kada je u pitanju sajam poljoprivrede, šumarstva, lova, ribolova i ekologije, ja garantujem da ovo najjači sajam na području Bosne i Hercegovine. I meni je žao što malo imamo izlagača sa područja Bosne i Hercegovine. Evo, javilo se ove godine par, imali smo kontakti sa turističkom organizacijom grada Tuzla, koji kontaktirali smo, bili smo napravili neki dogovor da dođu ove godine na sajam. Možda smo malo i mi zakasnili da sa njima kontaktiramo zbog same organizacije sajma, ali ja sam ubijeđen da će sljedeće godine biti dosta izlagača i predstavnika sa područja Bosne i Hercegovine. Kažem, sajam se održava u gradu Bijeljina, u Republici Srpskoj, ali u cijeloj Bosni i Hercegovini. Prvi put je besplatan ulaz na sajam, vjerujem da će to privući još više posjetilaca nego ranije. Tako je, malo pre sam rekao da je to 20. jubilarni sajam. I tim povodom sam mi iz uprave AD grada imali sastanak sa ministrom poljoprivrede i dogovorili smo sa njim na prijedlog nas da ove godine ulaz bude besplatan. On se složio, što mi je jako drago. Rekao sam da imamo odličnu podršku kada je u pitanju to ministarstvo. Gospodin Maletić kao pomoćnik u tom resornom ministarstvu je bio sa mnom na sastanku i on se složio da to bude i kao predsjednik organizacionog odbora. I to je dobra šansa da što više naših sugrađana dođe na taj sajam, jer koliko je bitno da imamo izlagača, evo što sam ja naveo, 24 izlagača, to mnogo je bitnije da bude što više posjetilaca, jer oni sami očekuju da posjećenost bude veća. Bilo je planirano da ulaz bude 3 marke, međutim dogovorili smo da ulaz bude besplatan, i ja ću zamoliti sve one posjetioce koji dođu taj dan na sajam, bit će kolege naše iz firme na ulazu, njih 7-8 raspoređeni, dobit će po jednu kartu, da na kraju te karte na poleđini napišu ime i prezime i broj telefona, bit će tamo jedna prostorija, posuda gdje će se ubacivati, ima veliki nagradni fond, bit će izvlačenje na kraju, to znači na kraju trećega dana, i onda ćemo pozvati telefonom onaj ko bude srećnik da dobije tu nagradu. To znači dođe, vidi ono što je izlaženo, a vjerujte da ima mnogo toga da se vidi, evo možete i vi otići gore pa uraditi jedan kadar kako teku sad pripreme su pred kraju, pred kraj vidjet ćete da ima dosta izlagača, imaju šta da vide, imaju šta da posjete, možda naprave neku poslovnu saradnju ili na licu mjesta nešto kupe što im odgovara.
a usput možda im se posreći pa dobiju neko od vrijednih nagrada koje mi imamo. Ove godine po prvi put imamo sve sponzore od generalnog, zlatog, srebrnog, bronzanog, pa se počeli u posljednje vrijeme javljati još neki drugi sponzori koji hoće da učestvuju onaj, kada je u pitanju ovaj sajam Interagro. Evo i sa vašim vlasnikom smo dogovorili da budete i generalni medijski sponzor. Po prvi put ove godine ćemo imati uživo prenos sve tri dana. Vi ste dobili tamo jedan štand, u stvari dogovorili su se tako, i vi ćete ostvarivati kontakte, uzimati izjave od onih osoba koje vama budu interesantne, ali kažem da će naši vaši pratioci moći to znači pratiti sva dešavanja u ova naredna tri dana koja slijede kada je u pitanju sajam. Gospodine Draganiću, hvala vam na informacijama. Ako želite da pozovete pratioce da prisustvuju sajmu, hvala vama na praćenju, to sam rekao i na početku, i naravno pozivam sve naše sugrađane da dođu na sajam. Jest da u ovo vrijeme nešto nije prognozirano onako kako smo mi planirali, ali ne možemo protiv Boga, jel? Pozivamo sve naše sugrađane da dođu na sajam, imaju šta vidjeti i da okušaju svoju sreću kada su pitanje ove nagrade. A ima i dosta, ne mogu sad da i nabrajam, od lovačkih pušaka do mašina za poljoprivredu u vrijednosti 5-6 hiljada maraka, tako da nikad se ne zna kad je i gdje čija sreća. Pozivam sve sugrađane i molim vas sve da uzmete karte, na kartama piše da je ulaz besplatan, to znači ne plaćate ništa, dođite, posjetite, iskoristite i crveno slovo i neradne dane da posjetite sajam, i zahvaljujem se vašim pratiocima i vama. Hvala vam, a vama poštovani pratioci, hvala na praćenju i vidimo se uskoro.